Magribije, Ido. I mediji vole za Bajram da ugoste funkcionere islamske zajednice, nekoga iz Rijaseta, Rejsa, to bi ponajbolje bilo. Godinama želim, ali to je bilo nemoguće do večeras da u gosta pozovem jednog čovjeka koji je sam po sebi prvo vjersko ime u našoj zemlji. On se zove sa svim njegovim titulama Hadži Hafiz Halid Efendija Hadži Mulić. Salam. Aleikum salam. Kako ste mi? Ste mi dobro? Pa dobro. Sasvim dobro. I u 90. godini bez čapa hodam. U punoj snazi, u zdravlju. Jesam i u zdravlju i rahat luku i tako. 90 godina imate, Halid Efendija, još uvijek ste glavni imam Careve džamije i hatib Careve džamije. To znači hatib, onaj koji petkom drži na glavnoj sedmičnoj molici, dobio sam ljudima koji to ne znaju, drži hudbu, dakle drži govor. Kako je moguće u 90. godini pisati tekstove, biti u jednoj mentalnoj formi, da tako kažem? Pa, pišem, to mi je zanat. Ništa mi ne smeta, samo uvijek sam sam, nema nikog prisutnog. Tišina mi omogućava da nešto napišem. Čitate? Čitam. Pročitao sam skoro ovu knjigu od Nedžada Latića, Boja povijesti. Pa u zadnje vrijeme ne čitam novine, samo ponekad, ako ko donese. Ne imam televizije, ne gledam televiziju nikako. Nemam ni radija, imam samo tranzistor, saslušam vijesti. A nemate televiziju zato što nećete da imate televizor? Ili... Pa, zato što mi smeta. Potrebna mi je tišina da bih mogao nešto smisliti. Televizija smeta. A na radiju, šta slušate na radiju? A radio samo vijesti, ponekad. Mm-hmm. A sad uz Ramazan skoro nikako, jer učim Kur'an. I u Mahalskoj džamiji izjutra učim u Kabelu. Kako vaš jedan, da tako kažem, radni dan izgleda? Kad ustajete? Kakav vam je ritam? Vrlo rano ustajem, čak i po noći vrlo malo spavam. Žao mi je vremena, jer bježi vrijeme, pa hoću da iskoristim i zadnje časove. Šteta je vrijeme gubiti i nešto korisno ne pročitati ili naučiti. Ljudi se poslije rata strašno žale, govore upravo što vi govorite, da im vrijeme strašno brzo protiče, da je to nevjerovatna brzina. Koliko znam iz nekih starih knjiga, kažu da je brzi protok vremena najava kijametskog dana. Jes, to je predznak kijametskog dana. To u hadisu kaže pejgamber. A da li vama vrijeme prije protcalo ovako brzo? Ili je bilo sporije? Pa nije tako brzo prolazilo. Premda sam isključio sve druge stvari, ipak vrijeme brzo prolazi. Evo za današnju hudbu koju sam održao, ja sam 4 sata utrošio.
a to je govor od 10 minuta. Ali ste vi 4 sata to pisali? 4 sata sam pisao i prepisivao. O čemu ste danas govorili? Danas sam govorio o ovoj džamiji, Kalin Hadži Alijinoj, i o zemljištu gdje je bila ta džamija. To je bilo prvi dio hudbe. U drugom dijelu govorio sam o Ramazanu i o Sadeka i Fitri. Hadži Hafiz Efendija, ovo je jedno baš intimno pitanje, ne znam da li za televizije, ali ja to hoću da pitam. Živite sami, imate 90 godina, vrlo malo spavate, uglavnom čitate, učite molitve, učite Kur'an. Kako čovjek u samoći, da li je moguće uopšte, da li je moguće objasniti riječima vjeru u Boga? Kur'an razumijem i jedino tako preko Kur'ana razumijem vjeru. I ne čitam brzo, nego puno razmišljam o tekstu Kur'ana. Koliko jezika govorite? Znam otprilike arapski na prvom redu, a onda i ostale evropske jezike, engleski, francuski, njemački, to sam studirao. Tri orientalna i tri evropska jezika. Šta su arapski? Arapski, turski, perzijski. A od evropskih, francuski, njemački i pomalo engleski. Ljudi koji su također s vama se druže malo više, znaju da vi malo dublje i dalje u budućnost možete da vidite, da gledate. Bogu. Šta vidite u toj budućnosti? Upravo Kur'an mi je omogućio da vidim budućnost. Vidim kako će biti vrijeme poslije smrti. Pa se zato čuvam i klanjam bešvakat namaz. I preporučio bih svakom čovjeku ko hoće da upozna islam, da prihvati za namaz i da razmišlja o tome. Šta vidite u toj budućnosti? Još? Pa vidim jasno. Jasno mi je ko zvijezda, tamošnje stanje. Premda se bojim, i ja imam svojih propusta i bojim se posljedica, ali uzdam se da će Allah oprostiti. Da li možete da vidite neko, kako bi rekao, ovo zemaljsku budućnost ovog naroda, ove zemlje, ovih prostora, ovih ljudi prvenstveno? Ako nam Allah Đelešanuhu dadne čovjeka poput Alije Izetbegovića, dobro će biti. Nisam vam govorio o vremenu kad su bili komunisti. Da. Oni su vladali 40 godina. Ja sam to vrijeme izabrao za šutnju i samoću. Nisam izlazio nikud, ni s kim, uvijek sam. Pravio sam šetnje do Kozije Čuprije, do Falatića, uvijek učeći Kur'an. I to me je sačuvalo da ne idem na konferencije, jer su oni na konferencijama
i zazivali ljude, pa ih onda zatvarali. 40 godina ste šutili. Niste se družili s ljudima? 40 nisam se ni s kim družio. Imao sam sestru i s njom sam živio. Ona je bila udata. Šetali ste Sarajevom i tako šetajući u vrijeme komunizma učili ste Kur'an? Jes, samo to, samo hodajući i učeći Kur'an. I vjerujte da je ovaj grad sačuvan samo hurmetom Kur'ana. Sa jednim drugom obišao sam čitavo Sarajevo učeći Kur'an. Pošli smo od Ali Pašine džamije, pa onda preko Koševa, preko Bara, preko Hrastova, preko Sedrenika, preko Zmajevca, spustili se na Ophođu. Do podne to je bilo. Tu smo klanjali i za toga nastavili idući na Trebević i učeći. Jedan je učio, a drugi pratio da ga ko ne bi pomeo. I preko Trebevića sišli smo opet tamo do Magribije i do Ali Pašine džamije, tu smo završili krug. I vjerujte, Allah je svemoćan. Ta linija koju smo mi učili, sačuvala je Sarajevo. Neka znaju stanovnici da uživaju u Kur'anu. I to je treće obilaženje Sarajeva učenjem Kur'ana. 41. trojica hafiza su obišli Sarajevo. 43. opet trojica ondašnjih hafiza koji su bili. A kada ste vi to uradili? Kada ste vas dvojica to uradili? Kada je to bilo? To je bilo 63. a ovo 41. i 43. Molitvom se na taj način može zaštititi grad. Jel. Ta linija koju smo mi prošli, nisu prešli četnici. I to je istina. Hadži Hafiz efendija, veliko vam hvala što ste nam ovaj bajram uljepšali vašim dolaskom u naš studio. Hvala i vama. Vjerujte da sam odavno želio da se s vama susretnem, ali to nije bilo prilike. Čitao sam vašu knjigu Rat uživo. I još je držim i proučavam one dane kad ste vi bili centralna ličnost u svim događajima. Ja sam samo prenosio ono što je se dešavalo, da. To mi je velika čast. Yes, velika čast da ste moju knjigu počitali. Hvala vam. Ja više volim starinski da kažem ono nešto. Bajram u Bare Kolsu nekako mi je preoficijelno, a nekako mi je domaćinskije, prirodnije, intimnije da vam kažem Bajram Bare Čola. Allah razi ola, siz de Bajram Bare Kola. Hvala vam kad ste me pozvali da prisustvujem. Nisam naučio biti okružen ovako ovim nekakvim aparatima i nešta. Ovo je prvi put da sam na televiziji, da sam u studiju. Prvi put, Boga mi, na televiziji. Hvala. Htio sam da izbjegnem danas, ali ne mogu. Bio sam uporan. Ne mogu da vas pustim. Sve ste pripremili, pa nek bude kako vi želite. Hvala vam puno. Poštovani gledalci, to je bio gospodin efendija Hadži Hafiz Halid efendija Hadži Molić.